U jučerašnjoj akciji uprave policije i specijalnog policijskog odjeljenja u Budvi je lociran, a potom i uhapšen, 38-godišnji Igor Krstović, za kojim se tragalo zbog sumnje da je izvršio više teških krivičnih dijela. Navodni pripadnik škaljarskog kriminalnog klana danas je sproveden u specijalno tužilaštvo. Nakon saslušanja mu je određeno tužilačko zadržavanje do 72 sata. Iznio je odbranu i negirao krivicu, a postupajući tužilac je postupak proglasio tajnim, pa ne mogu govoriti o detaljima. Krstović je tražio Podgorički Interpol zbog sumnje u stvaranje kriminalne organizacije, šverc droge, pranje novca, nedozvoljeno držanje oružja i izazivanje opšte opasnosti. Radi se o visoko rangiranom pripadniku jedne kriminalne grupe koja je sprovodila kriminalne aktivnosti na teritoriji Crne Gore. Krstović je na saslušanje sproveden pod jakim policijskim mjerama, a policija je za njim tragala od novembra, kada su u akciji SPO-a uhapšeni njegovi sugrađani Saša Andjušić i Boris Dobrović, osumnjičeni za stvaranje kriminalne organizacije i pranje novca. Policija je tada pretresla partmanski dio kompleksa Tre Kane u Budvi, gdje je navodno tražila Krstovića. Krstović je odranije poznat domaćoj, ali i stranoj javnosti. Ranjen je u januaru 2020. godine u Zeti, kada je u njega ispaljeno najmanje 20 hitaca, a za saučesništvo u pokušaju njegovog ubistva odgovaraju pripadnici Podgoričkog ogranka Kavačkog klana videoje Stanišić i Dragiša Bulatović. Hitno je na liječenje u Njemačkoj, ali su u krajem februara 2020. tamošnje vlasti donijele odluku o njegovom protirivanju iz Hanovera, jer predstavlja prijetnju po javnu bezbjednost, nakon čega je liječenje nastavio u Turskoj. Njemačka javnost oštro je reagovala što troškove njegovog obezbjeđenja snose porezki obveznici, a pojedini mediji su objavili da ih je čuvanje podgoričanina koštalo gotovo milion eura. Vijesti pišu i da je 2017. bio dio ekipe koja je u Budvanskoj diskoteci maltretirala poznatog crnogorskog sportistu i sina jednog od najviših vladinih funkcionera. Ista ekipa je nakon tog incidenta nasrtala je na policiju, ali zbog toga niko nije procesuiran, saopšteno je tada nezvanično vijestima.